U Banjalučkom hramu sporta očekuju da će i ove godine učešće uzeti veliki broj ekipa, kako u konkurenciji seniori amateri, isto tako i kada je u pitanju futsal, ali i u drugim starosnim kategorijama, počev od najmlađih pjetlića pa sve do najstarijih veterana. Direktor javne ustanove Sportski centar Borik, Manuela Zrnić, između ostalog je ubijeđen kako ni ovog puta neće izostati kvalitet. Imamo mnogo razloga, mnogo motiva da ovaj turnir bude bolji i uspješniji. Mi se iskreno i nadamo da će tako biti. Iskreno se nadamo da ćemo svim kategorijama povećati broj ekipa koje će se prijaviti i da ćemo imati kvalitetan mali fudbal na parketu dvorane Borik. Ove godine juniorske ekipe bit će priključene seniorima amaterima, što je potvrdio rukovodilac turnira Jovica Keserović. Nemamo odvojeno ove godine juniorsku kategoriju, nego ona u sklopu seniorskog turnira. To je jedna promjena ove godine, jer smo smatrali da su juniorski uzrast dovoljno stasao da može ravnopravno se boriti sa seniorskom konkurencijom. Kao i prošle godine, u sklopu turnira održat će se i takmičenje na opštinskom nivou učenika osnovnih i srednjih škola, a u sklopu malih olimpijskih igara, čiji je organizator Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske u saradnji sa gradom Banja Luka i javnom ustanovom Sportski centar Borik. Djeca, odnosno naši učenici i učenice osnovnih i srednjih škola upravo uživaju sa njima da igraju na ovom parketu i to je upravo ono što smo im pružili. Mi smo prezadovoljni prošlogodišnjom saradnjom sa dvoranom Borik i gradom Banja Luka i ubeđeni smo da će tako i ostati. Ono što je također važno napomenuti jeste da kotizacije nema za osnovne i srednje škole. Prvo mjesto u konkurenciji seniori amateri brani ekipa Pekara Obelix, a Univerzitet Apeiron pokušat će da odbrani tron u kategoriji futsal.